Vlada federacije usvojila je nacrt zakona o obrtu i srodnim djelatnostima. Ovim je Federalno ministarstvo razvoja, poduzetništva i obrta izvršilo zaključak vlade koji se odnosi na izradu novog zakona i imenovanje komisije sa zadatkom da uz podršku grupacije Svjetske banke provede kvalitetnu i kvantitativnu analizu postojećeg okvira i pripremi pred nacrta zakona. Podrška grupacije Svjetske banke definisana je potpisanim ugovorom o savjetovanju u kojem su definisane aktivnosti koje bi se odnosilo na unapređenje legislative i pojednostavljivanje registracije za poboljšanje poslovnog okruženja. Višegodišnje iskustvo u primjeni zakona o obrtu i srodnim djelatnostima federacije pokazalo je da zakonska rješenja utvrđena imaju značajne manjkavosti, zbog čega se i pristupilo studioznoj analizi i izradi novog, koji će, pored uspostavljanja i obavljanja obrta, regulisati odredbe o vrstama i prijenosu te nadležnostima obrtničke komore, kao i sve druge mjere koje su nezaobilazne u obrtničkoj delatnosti. Kako obrtnici predstavljaju važan segment privrede u federaciji. Federalno ministarstvo razvoja poduzetništva i obrta kao obrađivač zakona smatra da će predloženo zakonsko rješenje značajno dopriniti u napređenju djelatnosti, povećanju učinkovistosti sistema, boljoj koordinaciji općinskih kantonalnih i federalnih vlasti, svrsi shodnijem trošenju srestava, smanjenju troškova fizičkim osobama i povećanju zaposlenosti. Treba da doprinese i suzbijanju sive ekonomije i jačanju tržišta. Cilje, prije svega, napređivanja obrta i srodnih djelatnosti, zaštita starih i tradicionalnih zanata i domaće radinosti. Ubrzanje procesa registracije obrtnika i osoba koje obavljaju srodnu djelatnost biće postignuto skraćenom i pojednostavljenom procedurom otvaranja obrta prema kojoj nadležni organ u roku od 7 dana od prijema urednog zahtjeva donosi rješenje kojim odobrava obavljanje obrta i upisuje u obrtni registar. Za obavljanje posebnih obrta propisano je da nadležno kantornalo ministarstvo izdaje saglasnost u roku od dana od prijema urednog zahtjeva i upisuje ga u registar. Skraćen je i pojednostavljen postupak izdavanja odobrenja za obavljanje srodnih djelatnosti kao i upis u obrtni registar. Poslovanje srodnih djelatnosti, njihovo obavljanje putem voditelja djelatnosti, prenos srodnih, zajedničko obavljanje, privremena obustava i prestanak obavljanja srodnih djelatnosti vrše se u skladu sa odredbama kojima je propisan način poslovanja, obavljanje obrta putem voditelja obrta, prenos, zajedničko obavljanje, privremena obustava i prestanak opstanak obrta. Upis u registar vrši nadležni općinski, odnosno gradski organ putem popunjavanja registarskog lista, koji je sastavni dio rješenja o odobravanju djelatnosti. Pristup obrtnom registru koji vodi ministarstvo nadležni organ ostvaruje putem korisničkog imena i dodeljene šifre. U cilju javnosti podataka ministarstvo će omogućiti svim zainteresovanim osobama elektronsku pretragu i pregled podataka koji su predmet registracije. U poglavlju zakona koji propisuje obrazovanje i osposobljavanje uvedeno je rešenje da se obrazovanje za obavljanje djelatnosti za koje se traži odgovarajuća školska sprema pored osnovnih srednjih škola i visokoškolskih ustanova može vršiti i ustanovama za obrazovanje odraslih u skladu sa kantonalnim zakonima. Zadržana su rešenja o majstorskom ispitu, uvjetima, programu izvođenja i komisiji uvažavanju ustavnu nadležnost kantona u oblasti obrazovanja. U prekršajnim odredbama izvršeno uskladživanje sa zakonom o prekršajima i utvr utvrđeni su više i početni iznosi novčani kazni za prekršaj. Svrha kazni jeste prvenstveno sprečavanje počinjenja prekršaja, što je bio razlog za strožije novčane kazne. Predviđena je i prekršajna odgovornost voditelja obrta, voditelja djelatnosti i privremenog radnika. U odnosu na postojeći zakon uvedene su novine u prekršajnom kažnjavanju odgovorne osobe u slučajevima kada nije doneseno rješenje o propisanom roku ili rješenje ne sadrži registarski list iz obrtnog registra. Zatim ako sva rješenja u vezi sa obavljanjem obavljanjem obrta nisu dostavljene nadležnim organima u propisanom roku, te ako po službenoj dužnosti obrtnik ili osoba koja obavlja djelatnost nije obavještena o obavezi i rokovima usklađivanja poslovanja i dokumentaciji potrebnoj za usklađivanje poslovanja. Značajno i da obrtnik može obavljati registrovane djelatnosti u vanjsko-trgovinskom poslovanju u skladu sa propisima kojim se uređuje vanjsko-trgovinska politika. Novinu predstavlja i ograničavanje odgovornosti obrtnika cjelokupnom svojom imovinom u smislu zakona o izvršnom postupku prema kojoj se izvršenje radi ostvarenja novčanog potraživanja protiv obrtnika ne može provesti na onim stvarima i pravima na kojima se protiv njega ne bi mogla provesti kada ne bi obavljao privrednu djelatnost, te na onim stvarima i pravima koja su nužna za obavljanje njegove privredne djelatnosti, ako mu je ona osnovni izvoz sredstava za život, kao i na nekretnini u kojoj izvršenik stanuje u obimu nužnom za zadovoljavanje osnovnih stambenih potreba njegovih i osoba koje je po zakonu dužan izdržavati. Pojednostavljenjem postupaka za i rad obrtnika u federaciji bi bilo ostvareno pola miliona maraka direktnih ušteda privatnom sektoru na godišnjem nivou. Znatno je ubrzano provođenje procedura i postupaka obuhvaćeni ovim zakonom i potrebno vrijeme skraćeno za 50%. Unapređeni je postupak razmjene informacija te popunjavanje jedinstvenog registra obrtnika u federaciji. Novi zakon će omogućiti i osigurati modern i efikasan okvir za poslovanje obrtnika kao pokretača ekonomije te postaći jačanje obavljanja te djelatnosti.